U polufinalu Fudbalskog kupa Jugoslavije sezona 87-88, a u jednom od dva polufinala jedno je bilo Zvezda Vardar, u drugom su igrali Borac i Priština. U prvom meču u Prištini bilo 1-1, ovo je sada revanš meč koji je igran u Banja Luci. Inače, treneri oba kluba bili su Fazlić, borci iz Banja Luke, to je Duvančić, trener Prištine. Jedan i drugi kažu da je u Prištini zapravo odigrano samo prvo poluvrijeme. I dok Priština svoju šansu traži u eventualnom nerješenom rezultatu, da podsjetim, bilo kakav nerješen rezultat u regularnom toku utakmice znači da ćemo pobjednika znati po propozicijama tek nakon izvođenja desteraca, u borcu očekuju da će sve biti poznato već nakon 90 minuta igre. Time bi Banjalučani zapravo ponovili najveći uspjeh u istoriji kluba, ostvaren prije 14 godina, kada su u finalu Kupa Jugoslavije izgubili od Hajduka sa 1-0. Za trenutak ste vidjeli delegata ove utakmice Miroslava Maksimovića iz Maribora, a sada predvođeni, što je posebno interesantno, beogradskom sudijskom trojkom, sva trojica su internacionalci, mlade sudije, glavni je Zdravko Jokić iz Beograda, pomoćnici Dragiša Komadinić i Dušan Čolić. Fudbaleri i borci Prištine izašli su, evo, pred, kažem, više od 15-16 hiljada gledalaca. Zanimljivo da su boraci Priština do polufinala stigli tek poslije serija 11 teraca u 16. i 8. finala, da bi tek u četvrtfinalu plasman među najbolju četvoricu obezbijedili golovima tokom 90 minuta igre. U kuriozitet spada i podatak da su se Priština i Borac prvi put uopšte susreli 16. marta u prvoj polufinalnoj utakmici Priština 1. I evo sastava ekipa: za Borac na golu je Jakovljević, bekovski par Malbašić i Popović, u half liniji Bilbija, Lipovac i Špica i u napadu Durgutović, Matić, Beširević, Lemić i Lupić. Za Prištinu će nastupiti na golu je Lemajić, bekovski par Lapaštica i Sadriju, u half liniji Duraku, Pupovac i Morina i u napadu Stanković, Belopoja, Lepinjica, Neđipi i Šalja. Vreme je oblačno, ali dosta ugodno, nije hladno, teren je pomalo i raskvašen jer je tokom noći povremeno padala kiša u Banja Luci, ali mekan je i, koliko sam mogao da čujem fudbalere, odgovara im. U svakom slučaju je zaista veliko interesovanje izazvala ova utakmica i da su, eto, ljubitelji fudbala u Banja Luci, koji znaju šta je dobar fudbal, došli da pomognu svojim ljubimcima da ostvare ono što su uspjeli prije 14 godina kada su igrali u finalu Jugoslovenskog kupa. Prvi finalista je poznat, to vjerovatno i znate, već čuli ste da je Vardar, da su Vardar i Crvena Zvezda igrali u Skoplju nerješeno 1-1 i s obzirom da je Crvena Zvezda u Beogradu u prvoj utakmici pobjedila sa 1-0, igraće u finalu 11. maja. Ovdje danas u Banja Luci na gradskom stadionu treba da vidimo ko će biti drugi finalista. Ukoliko to bude Priština, to bi bio zaista veliki uspjeh, najveći u istoriji ovog kluba, a Borac bi drugi put se našao u finalu. Mala intervencija pomoćnog sudije Komadinića, a zatim Jokića, glavnog arbitra, kod promjene dresa golmana Prištine Lemajića, koji ne može biti u crvenoj majici u kakvim, evo, nastupaju fudbaleri banjalučkog Borca. Ovog trenutka utakmica je počela, dakle Borac Priština, druga polufinalna utakmica Kupa Jugoslavije.
sa brojem 7 je Durgutović. Morina je izbacio loptu u aut. Još jedan prekršaj. Bio je to Beširević i sada Popović sa lijeve strane. Promašilo je loptu nekoliko igrača, međutim tamo se, čini se, nije snašao dobro Lemić. Bilbija i golman Jakovljević. Malbašić. Neđipi. Tu je Bilbija. Zaustavio je u loptu. Bilbija još uvijek. Beširević. I sada Šalja. Belopoja sa brojem 8. Malbašić. Tamo na drugoj strani je Sadriju. I gol out. Evo mu je priznaca koji je tad igra u drugoj ligi. Prištine, našli i Vardar i Crvena zvezda. Dokaz koliko liga u stvari bila jaka, je li tako? Pa, običajno kad se razgovara o polufinalu, finalu, da to budu Zvezdan i neko tu da još zaluta ili da dođe Vojvodina, Hajduk, Dinamo. Međutim, te godine se zaista desilo da su ti polufinali. Priština je igrala u Banja Luci, Borac je bio tada druga liga, ali to je samo po sebi moglo da, možete pretpostaviti kakva je tu atmosfera bila. To je ceo grad, ceo taj region je živeo za tu utakmicu. Stadion je bio pun, noćna utakmica, isto za to vreme dosta neobičajeno da se igra noćna utakmica, jer sem Zvezde Partizana, Dinama, Hajduka, ipak je i Borac igrao tu noćnu utakmicu. Kažem, to je bila jedna ako utakmica u samoj atmosferi. Priština je bila jači tim po onome rejtingu i očekivao, međutim, igrači Borca su se nadoknadili velikom borbenošću, motivacijom, tako da su oni, ali što nije bilo slučajno, da oni su posle i u finalu pobedili, tako da su osvojili i kup te godine. Normalno je bilo da oni očekuju možda neku s naše strane pomoć. Bio je Dragiša Komadini sa mnom. Dobro, to je bilo... Sva trojica iz Beograda. I Čolić je bio treći. Matejić, Malbašić. Za trenutak smo neđi, još uvijek Malbašić. Morina, po Matejić. Jaka lopta, ovo na suprotnu stranu. Belopoja. Bilbija. Matejić. I daje znak pomoćni sudija tamo na drugoj strani Čolić da se zvanoj poziciji, međutim Vrijajić i ostaje 0-0. Trenuci inicijative domaćeg tima, međutim evo poslije 9 minuta igre još uvijek prave prilike za gol nije bilo. Neđipi Popović, slobodan udarac za Borac.
Beširević. U stopu ga prati Lapaštica, evo. Prilika za Durgutovića. Spetljao se tamo ponovo Beširević i ostaje 0-0. Kako je samo i šta propustio sada Durg. Pogledajte još jedno. Znači prevario, međutim otišao suviše u levu stranu. Onda je intervenisao tamo Morina, izbacio loptu, šutirao izvanredno Beširević, ali ostaje 0-0. Durgutović pa Malbašić, Špica, Beširević i da li je to bio tamo Morina. Uglavnom sada u napadu Priština preko Belopoje. Duraku, odnosno Lepinjica i slobodan udarac. Pao je Dragan Lepinjica, bivši igrač Osijeka, i sudija Jokić pokazao je da se radi o slobodnom udarcu. Neđipi. Lijepa akcija i dobra izgleda varijanta, ali nije ovaj put uspjela. Šutirao je Šalja. Matejić. Skočio je Beširević, ostaje 0-0. Evo suvada Beširevića. Pogledajmo još jednom. Matejić i golman Lemajić. Nema kome da da loptu Matejić. Dosta dobro su pokriveni navalni igrači Borca. Malbašić. Ubačena lopta. Skočio je tamo. Zapravo Durgutović je, čini mi se, čak sklonio glavu, ali pomoćni sudija Dušan Čolić na vrijeme je podigao zastavicu, signalizirajući da se desno krilo banjalučkog Borca našlo u nedozvoljenoj poziciji. 4 minuta do kraja prvog poluvremena druge polufinalne utakmice Kupa Jugoslavije u Banja Luci, Borac Priština 0-0. Matejić. Beširević i ostaje 0-0. Ovamo na drugoj strani, pošto je lopta pogodila vanjski dio mreže. Pogledajte još jedno, podigli su se gledaoci, viknuli gol, međutim ostaje 0-0, a prosto je nevjerovatno iz ove prilike da Beširević, strelac inače u ekipi Borca, nije uspio. Borac ima više šanse i kažem nije, jako je bio druga liga, nadoknadio je to borbenošću, motivišanšću, kažem nije bilo ni slučajno, jer posle ispostavili su da su i protiv Zvezde opet, zahvaljujući promašenom 11-tercu, kaznenom udarcu, opet su osvojili kup, ali ta utakmica je znači i sadržala u sebi i neizvesnost tokom, a posle izvođenje kaznenih udaraca za dobijanje pobednika, isto je to bilo da bi se kompletan događaj bio takav neizvestan. Lupić, Špica, greška Špice, Šalja, ovo ima samo Neđipija, sad se priključio i Lepinjica, Belopoja, i prvi udarac sa ugla za ekipu Prištine.
Neđipi. Sada sa druge strane. Sadriju pa Šalja. Skočio je Lapaštica, Lepinica, Pupovac, ponovo Lepinica, pogriješio je Matejić, greška Matejića, tu je Sadriju, Lapaštica, Neđipi, Matejić, Durgutović, pokušaj Beširević i peti udarac sa ugla za ekipu Borca. Popović. Skočio je Duraku. Ponovo Popović. I golman Lemajić. Prije utakmice, s obzirom da nedostaje čak 7-8 prvotimac u ekipi Prištine, trener Josip Duvančić nije krio želju da se ostvari nerešen rezultat i da se pokuša kod izvođenja Desteraca ostvariti najveći uspjeh u istoriji fudbalskog kluba Priština, to je plasman u finale Kupa Jugoslavije. Pobor Malbašić, Beširević, Beširević, prevario je Pupovca Beširević, ali ne i Sadriju, je golman Lemajić. Teško, teško da će nešto učiniti fudbaleri Borca. Samo prividno oni imaju inicijativu, ali čini mi se da se igra upravo onako kako je zamislio i kako odgovara treneru Prištine Mići Duvančiću. Zanimljivo da i trener Duvančić, a i trener Borca Husnija Fazlić, u slučaju da dođe do 11 teraca, se najviše pouzdaju golmane. Lemajić je već poznat kao stručnjak za odbranu udaraca sa 11 metara, a to je uspjelo u 3-4 navrata u dosadašnjem toku Kupa Jugoslavije i golmanu Borca Antija Kovljeviću. Pupovac, dosta grešaka fudbalera Borca, a kao da im se i revanširaju igrači iz Prištine. Pobor izgubio je loptu, Neđipi, Lipovac i golman Jakovljević. Popović, Špica, greška Špice Belopoja, ali on mu se revanširao, vratio mu loptu Špica, tamo na drugoj strani Durgutović i ostaje 0-0. Devetnaesti minut drugog poluvremena, evo pogledajte još jednom, Durgutović, lopta bi završila u gol autu, ali eto, golman Lemajić za svaki slučaj je uhvatio. Neđipi,
Duraku. Sudija Čolić ništa nije mahao. Za trenutak se učinilo da se Duraku i Pobor nalaze u liniji. Matejić. Malbašić. Pogriješio je Lupić, a sada još i napravio prekršaj. Iša Sadriju sa brojem 3. Nastupao je jedno vrijeme za Partizan. Matejić. Popović. Beširević. Špica. I Malbašić nije stigao loptu. Lepinjica. Golman Zoran Lemajić. Špica. Šalja. Slobodan udarac. Ništa, zaista ništa ne polazi za nogom fudbalerima Borca, a vrijeme zapravo radi za prištinskog prvoligaša. Pao je Lupić, slobodan udarac. Matejić. Tamo je bio Stanković. Sada na suprotnoj strani Popović. Popović. Bilbija. Izgubio je loptu Beljopoja. Lipovac. Šalja. Vrlo brzo se priključuju ovom one džipije. Ovo vidite ga. Lepinjica, ali srećom za Borac, neđi pije slabo centrirao loptu. Evo sada Durgutovića u napadu. Lupić. Loptu mu uzima Morina. Četvrti minut drugog poluvremena, druga polufinalna utakmica Kupa Jugoslavije na gradskom stadionu u Banja Luci, Borac Priština 0-0. Lepinjica.
greška Lepinice i ipak je zahvatio tamo Malbašić loptu, aut za ekipu Prištine. Sadriju, ne Džipi. Oduzeo me loptu Špica, Matejić. Greška Matejića, Lapaštica. Lapaštica. Lipovac i Lapaštica, još uvijek Lapaštica i od svega mnogo truda, samo gol out. Matejić. Upute loptu, fudbaleri borca pokušavaju nešto solo akcijama da urade i uglavnom tada griješe. Evo sad su jedan drugom i zasmetali ovdje kod ovog pokušaja da se prođe do gola golmana Lemajića, Sadriju i Durgutović i slobodan udarac za Prištinu. Pobor, Malbašić, okliznuo se tamo Beširević, Morina, slobodan udarac, Špica, Bilbija, Popović, greška Popovića, Belopoja, ovamo u sredini ima Neđipija, ali tamo na desnoj strani Šalja se priključio, međutim Belopoja griješi. 27. minut drugog poluvremena, 0-0. Lipovac, Matejić, Beširević i Pupovac, Sadriju. Ne može se reći da se fudbaleri borca ne bore, da nemaju zaista veliku želju da postignu taj jedan gol, da čine onoliko koliko mogu u ovom momentu, ali u tome svemu naišli su na protivnika koji danas zapravo je nametnuo svoju igru, onu koja im najviše odgovara. Kakvi su bili ljudi koji su tad radili u borcu iz Banja Luke? Da li su bili korektni, da li su bili možda agresivni, da li su očekivali nešto od vas i tako dalje? Pošto ne vjerujem da ste samo tad sudili, vjerojatno ste... Da vam kažem, generalno gledano u tom periodu svi klubovi, u svim maltene gradovima je bilo vrlo dobro ponašanje. Ljudi, drugi profil ljudi u tom vremenu u klubovima, klubovi su imali svoju fizionomiju, klubovi su imali uprave, klubovi su imali izvršne odbore sa ozbiljnim ljudima, sa privrednicima, predsjednici klubova su bili istaknuti privrednici ili političari u nekom smislu, ili gradski predsjednici gradova. Funkcioneri su bili i tu je bio jedan drugi odnos, jedna ozbiljnost, znači i u samom dočeku i boravku, tako da nigde retko u nekom gradu ste imali problem da ne možete da napustite stadion, da vam prete, da vam pre utakmice, da vam prete posle ili tako tokom utakmice. Također to sve u tom periodu, meni je žao današnjih sudija i kolega koji sude u svom gradu većinu utakmica ili putuju 100 km istog dana ili 200, nije bitno, istog dana se vraćaju. Mi smo putovali kao na međunarodnim utakmicama 3 dana, znači dan pre utakmice,
utakmica, ostajemo i posle se treći dan vraćamo, da li idemo u Skoplje, da li idemo u Sarajevo, Mostar, Rijeka, Ljubljana, to su sve bili, znači, za nas i doživljaji, a i uvijek je bilo i prijatno, gostoprimstvo je bilo, tako da nismo imali nekih problema. Naravno, evo sada loptu ima Duraku i vidite oni vraćaju loptu. To je ona igra koja nije popularna i koja sigurno izazove proteste gledalaca, ali zar nije sve podređeno rezultatu i uspjehu? Evo vidite Šalja i šta je sad? Ne bi bio gol jer je tamo pomoćni sudija Čolić. To je bilo očigledno. Podigao zastavicu i na vrijeme signalizirao nedozvoljenu poziciju. Evo pogledajte još jednom. Digao je tamo ruku, čini mi se i Bilbija odmah, half borca. Uglavnom jedna od rijetkih prilika eto kada su fudbaleri Prištine došli u situaciju da upute loptu prema golu golmana borca. Beširević! Odbila se lopta tamo čini se od Pupovca i za trenutak prevarila golmana Lemajića. Vidjet ćemo to još jednom. Evo malo uzbuđenja poslije 20, odnosno 30 minuta igre u drugom poluvremenu, ali golman Lemajić je i ovaj put pokazao da je u dobroj formi. Da li će eto ovaj šut Beširevića možda biti neki stimulans, podstrek domaćim fudbalerima da pokušaju da učine i posljednji napor da realizuju tu, rekao bi, inicijativu koja je prilično jalova. Belopolja, Stanković, pao je, slobodan udarac. Ima dosta prekida, ali je utakmica prilično fair, sportska, jedini žuti karton u prvom poluvremenu dobio je Sadriju zbog jednog preoštrog starta. Sasvim ispravno, sudija Jokić mu je pokazao žuti karton. Belopoja, slab udarac. Pokušao i Neđipi, još slabije. Duraku, Popović, Lapašce, Lopac, Matejić. Lupić, pa Popović, prilika i ostaje 2-0. Šta je sada Durgutović propustio? Najidealnija prilika na utakmici, vidjet ćemo je još jednom, vjerovatno, evo pogledajte. Spustio je loptu, možda je mogao i da sačeka, ali odmah je putio prema golu, slabo zahvatio i dakle, kada su možda svi očekivali da će konačno, eto, borac zatresti mrežu golmana Lemajića, lagan posao za sada vrlo, vrlo dobrog golmana Prištine. Tamo je Beširević i Sadriju. Da vidimo šta je... Da, na ovoj strani, ovamo, vi to ne vidite. Pomoćni sudija Komadinić podigao je zastavicu i sudija Jokić prekinuo igru dosudivši nedozvoljenu poziciju.
Popović. Okliznuo se tamo Lupić, a uze ekipu Prištine. 8 minuta do kraja utakmice. Šalja, Belopoja, Lapaštica. Daleko ovamo u polje koje sada pripada fudbalerima Borca, naravno nikog nema. Pomalo trčkarane džipi kao da vreba u priliku, ali više nekako tu da pomogne u odbrani. Pobor. Ić. Lepinjica. Nema naravno nikog, tek se sad pridružio ovdje napadu Neđipi. On mora da pokuša nešto sam da učini. Neđipi. Greška Neđipija. Ponovo Neđipi. Stanković. Gotovo svi sada u šestnaest. Pokušao je Beširević. Ostaje 0-0. Suad Beširević, 8 golova dao je u dosadašnjem toku. Evo pogledajte, u dosadašnjem toku takmičenja za kup Jugoslavije. U 12 utakmica koliko je odigrao Borac. I pogledajte sad, gotovo sa centra igrališta, šalja, vraća loptu svom golmanu. I evo sudija Jokić, vidjeli ste, gleda na svoj sat. Duraku, out. I ovog trenutka, evo vidite, sudija Jokić označio je kraj regularnog toka druge polufinalne utakmice Kupa Jugoslavije na gradskom stadionu u Banja Luci između Borca i Prištine 0-0. U prvoj utakmici 1-1. Po propozicijama gledat ćemo 11 terce. U 16. finala, rekao sam već, ekipa Prištine je bila zaista uspješna. Ni jednu utakmicu od 16. finala, kada se priključuju prvoligaši, nije izgubila. Evo i ovdje u Banja Luci nije izgubila. I sad će biti posebno zanimljivo da vidimo ko je od dvojice golmana bolji, da li Lemajić i Jakovljević, koji su se, kažem, u dosadašnjem tok kupa pokazali kao veoma uspješni u odbrani udaraca sa 11 metara. Po igri ova dva protivnika, bar oni koji su pratili čitav tok, a vidjeli ste i u drugom poluvremenu ostali gledaoci, nema se puno šta reći. Borac je želio pobjedu, želio taj jedan gol, trudili su se fudbaleri iz Banja Luke, imali su povoljan rezultat u prvoj utakmici 16. marta, 1-1 u Prištini. Mnogo bolje su tada odigrali. Na drugoj strani, Priština je došla ovdje bez Kuzeljevića, Uroševića, koji su povrijeđeni u nedjelju na prvenstvenoj utakmici sa Hajdukom, kada je također bilo 1-1, dakle još bez dvojice igrača. Trener Duvančić nije krio prije utakmice da u stvari hoće da održe, samo da sačuvaju mrežu, da ne prime taj jedan gol, da im je jedina prilika da Priština uspije da ostvari nešto što do sada nije uspjela, plasman u finale kupa, što je bio najveći uspjeh. Kažem, jedina prilika kod izvođenja 11-teraca, jer nastupa sa mladom ekipom, sa fudbalerima koji još nisu uigrani i koji su očigledno u ovoj utakmici imali samo jedan zadatak, da sačuvaju mrežu i da zapravo ne dozvole da Lemajić bude savladan. U tome su uspjeli. Čini mi se da su i oni, upravo fudbaleri Prištine, nametnuli svoju igru koja im je odgovarala i da je iskusni trener Mićo Duvančić uspio ono što je i želio. Banjalučani su, rekao sam, prije 14 godina ostvarili najveći uspjeh u istoriji kluba. Plasman u finale, igrali su tada s Hajdukom, izgubili 1-0.
Igrali su, pošto je Hajduk te godine 75. bio šampion Jugoslavije, onda su Banja Lučani igrali u kupu pobjednika kupa, u drugom kolu su eliminisani od poznatog evropskog tima Anderlehta. Ovdje je bilo 1-0, ali u prvoj utakmici 3-1 za Anderlecht. Tako da su evo došli sada u priliku, ostvarili su mnogo, to ne kriju, i plasmanom u polufinale. Sudija Jokić, evo vidite, sada treba da odredi koja će ekipa prva da počne u stvari izvođenje 11-teraca. Tu ćemo vidjeti prilikom izvođenja koji su. A ovdje vidite golmana Jakovljevića koji eto se koncentriše možda prije nego što počne izvođenje 11-teraca. Kažem, vidjet ćemo koje su igrači, treneri Fazlić i Duvančić odredili da je izvode 11-terce. Naravno, vi znate da po propozicijama izvodi se po 5 11-teraca. Ako i tada bude nerešen rezultat, onda će biti najizmjenično izvođen po 1 11-terac dok neko u stvari ne promaši. Dakle, prvi izvođač na golu je golman Le Bajić, a prvi to je pobi za borac. Sa brojem 3 gola je do sada postigao, 2 iz 11 terca, bio uspješan u ove 3 utakmice do sadašnje toka Kupe Jugoslavije, koje je borac dobio tek nakon izvođenja 11 teraca. Nenad Popović, Zoran Lemajić i gol. 1-0. Pogledajmo još jednom. Prosto se provukla lopta ispod Zorana Lemajića. Imaće začin da žali. I sada je Lemajić taj koji će, da li će on izvesti ovaj 11-terac Prištinu? Da. Jakovljević na mjestu. Da vidimo šta sada, da, naravno, vi to ne vidite, evo vidjet ćete, ubačene su dvije petarde. I normalno sudija Jokić upozorava delegata Maksimovića iz Maribora da se gledaoci zamole da ne ubacuju dimne zavjese jer propisi se znaju. Samo još se nije desilo da izuzev kazne klub možda bude drugačije kažnjen iz provizije. Jakovljevića. Da, da. Ostaje 1-0. Ostaje 1-0 za borac. Koliko sad to može psihološki da utiče, pogledajte na ostale fudbalere Prištine. Pročitao ga je golman Jakovljević. Govorio sam o tome da je bio uspješan i da je upravo zahvaljujući njemu dobrim dijelom borac se našao također u polufinalu Kupa Jugoslavije. Lupić 2-0. Do sada do polufinala za ekipu borca u ovom takmičenju Kupa. Velika prednost za banjoviškog drugoligaša. Šalja Jakovljević. 2-1. Desno krilo borca, Durgutović sada treba da izvede 11-terac. Rezultat je 2-1.
pet golova, jedan iz jedanica, sada drugi, pet golova do sada. Durgutović i 3-1. Lepinica. Dragan Lepinica, bivši igrač Osijeka. Sudija Jokić, šipni sudija Čolić, Miran. Jakovljuć i odbranio je rezultat. Odbranio je udarac Lepinice Jakovljević. Nije još gotovo. Nije gotovo. Kaže je Desterac, ali vidjet ćemo. Ostaje 3-1. Pogledajte. Pa i to nije bilo teško za Jakovljevića. Anto Jakovljević. Očigledno bit će junak ove utakmice. No da sačekamo do kraja. Peširević. O četvrti u ekipi borca koji izvodi 11-terac. Gol 4-1. Gotovo, sve u... Da, sudija Zdravko Jokić je pokazao. Nema, dakle, 4-1, nema potrebe više da se izvode 11-terci. Ispala je mala zabuna na kraju s obzirom da je lopta nekako čudno iskočila iz gola, međutim ništa nije sporno, lopta je bukvalno po sredini mreže bila plasirana i to je dakle bila pobjeda, vidite sami pomoćnik sudije Komadinić je pokazao da je to kraj. 4-1, jedna serija pre kraja naravno, pošto Priština ni teoretski nije mogla više da stigne borac, to znači da se borac plasirao u finale kupa kao drugoligaš za tu 1987-88 godinu, a protivnik 11. maja u Beogradu bila je Crvena zvezda. O toj utakmici nekom drugom prilikom, iako ste već naravno imali priliku da vidite u programu SOS kanala. Dakle, ovo je bilo polufinale Kupa Jugoslavije u fudbalu 88. godina, prvi meč u Prištini 1-1, u revanšu borac je na penale posle 0-0 dobio Prištinu rezultatom 4-1.